A ovo pitanje je da li Isus bio crnac? Pa znaš kako, crnci kad slikaju Isusa, oni ga crtaju da je crnac. Ako odeš u Kinu, u Japan, tamo gde su ovi Kosooki, na njihovim slikama je Isus bio žute boje, imao kose oči. Ako odeš u Norvešku, u Švedsku, tamo ga slikaju da je bio belac, kao Norvežani. Znači, svako ga slika kako... Kako ćeš Razumeš? vidjeti? Ako odeš među Indijance koji veruju Isusa, oni ga slikaju da je bio Indijanac. Tako da... Isus je bio Jevrin, a Jevreji su srednji tip, kao što smo mi, možda malo tamniji, takvi su Jevreji. Takav je bio Isus.